Dobar dan, uvaženi gledaoci. Pratite Centralni dnevnik, gledamo vijesti koje su obilježile dan. Na Cetinju počela konsultacija o mandataru za sastav nove vlade. Predsjednik Milatović sa liderima PES-a, DPS-a i Nove. Spajić tvrdi da su ga ubijedili da imaju većinu, Živković i Mandić da ne znaju kako. Mi smo ubijeđeni da imamo većinu za mandatara, a poslije toga da ćemo imati i većinu za formiranje vlade. Ja sam zaključio na osnovu razgovora sa predsjednikom države da za sada nema većine od 41 poslanika na osnovu koji bi on mogao dati mandat budućem mandataru. Sindikat instituta Simo Milošević uz pomoć Unije slobodnih sindikata pokreće potpisivanje peticije za spas te zdravstvene ustanove, dok država pomoć i dalje obećava, ali na dugom štapu. Da će to biti jedna opet jaka poruka prema donosiocima odluka da stvarno što hitnije pristupe preduzimanje konkretnih mjera. Kao što je rješena Željezara, rešit će se institut Igalo ako ova vlada bude nastavila da radi. Nakon jučerašnje potvrde kliničkog centra da odjeljenje ginekologije 50 godina skoro nema bojler, samim tim ni stalnu toplu vodu, direktor klinike kaže da je oprema nabavljena te da treba da se montira. Funkcionišemo, kažem, bez nekih problema, tako da u principu iz drugih izvora se donose te zalihe tople vode. Prečeste saobraćajne nesreće nerijetko sa smrtnim ishodom. Žrtve uglavnom mladi uslijed neprilagođene brzine i konzumiranja alkohola. Stručnjaci smatraju da nadležni organi moraju biti ažurniji. Da vrše regulaciju saobraćaja, da vrše sve češće kontrole, da izriču znatno veće kaznene mjere. S jutra do 36 stepeni, uglavnom sunčano. I zvanično su danas na Cetinju počele konsultacije o mandataru za sastav nove vlade. Predsjednik države Jakov Milatović u rezidenciji u Prijestolnici primio je lidere pokreta Evropa Sad, DPS-a i Nove srpske demokratije. Nakon dvosatnih sastanaka sa Milojkom Spajićem i Danijelom Živkovićem čule su se oprečne poruke. Dok potencijalni mandatar Spajić misli da su ubijedili predsjednika da imaju većinu, ne želeći da precizira ko bi je činio, lider DPS-a ističe da je iz razgovora sa Milatovićem zaključio da do sada niko nije obezbijedio podršku kako bi dobio mandat i formirao vladu. I predsjednik Nove, Andrija Mandić, kaže da ne zna kako je Spajić Milatovića uvjerio da ima većinu, ali zato zna da njegovoj koaliciji pripada pozicija predsjednika Skupštine. Milica Delibašić-Merdović. Prvi je na konsultacije kod predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića stigao njegov partijski kolega i najvjerovatniji mandatar Milojko Spajić. Nakon skoro 3 sata ubjeđivanja iza zatvorenih vrata, Spajić je novinarima kazao da misli da je u tome uspio, ali bez konkretnih detalja. Mislimo da smo ubijedili našeg predsjednika da imamo većinu za mandatara, a i za formiranje vlade kasnije. Na pitanje ko će činiti tu većinu, Spajić odgovara. Pa ne bih sad o tome, hvala vam na pitanju. Da li očekujete da ćete imati podršku 41 poslanika u parlamentu? Da. Kazao je i da je imao neformalne razgovore sa predstavnicima Koalicije za budućnost Crne Gore, ali da su se, kako tvrdi, na sastancima prvenstveno držali principa buduće vlade i toga ko bi trebalo da bude mandatar. O istom je, kaže, razgovarao i sa bošnjačkom strankom. Mi smo ubijeđeni da imamo većinu za mandatara, a poslije toga da ćemo imati i većinu za formiranje vlade. Zadatak mandatara, kada postane mandatar, prvenstveno da traži većinu od 41, odnosno aktivno učešće od 41 poslanika. Vidjeli smo da je ta većinska vlada, uslovno rečeno ne manjinska, nešto što je optimalan scenario. Nakon Spajića u rezidenciju predsjednika stigao je aktualni lider DPS-a Danijel Živković. I Živković je sa Milatovićem razgovarao više od 2 sata, nakon čega je saopštio da je od prvog čovjeka države saznao da Spajić nema neophodnu podršku. Ponovio je i da bez DPS-a nema stabilne vlade. Ja sam zaključio na osnovu razgovora sa predsjednikom države da za sada nema većine od 41 poslanika na osnovu koji bi on mogao dati mandat budućem mandataru. Tako da
šta god gospodin Spajić misli u ovom momentu ili kako god razmišljao, vjerovatno je to na bazi njegovog utiska, ne na bazi utiska koji je podijelio sa svojim partijskim kolegom koji se nalazi u ulozi predsjednika države. To je jedno. Drugo, kazao sam malo čas, možemo da se bavimo eksperimentima, kao što je to bilo u prethodnom vremenskom periodu nakon 30. augusta 2020. godine i da takvi eksperimenti završe isto kao što su završile Krivokapićeva i Abazovićeva vlada. Neuspješno. Da Spajić u ovom trenutku nema većinu koja podrazumijeva i koaliciju za budućnost Crne Gore, jer ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno, kazao je lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić. Naime, jedan od lidera nekadašnjeg DF-a nakon sastanka kod predsjednika, novinarima je rekao da ne zna kako je Spajić uvjerio Milatovića da ima podršku 41 poslanika. Ja ne znam kako je gospodin Spajić uvjerio predsjednika Milatovića da ima 41. Vi znate da je u zakonu o predsjedniku, da je ostala ona formulacija koju smo mi izglasali kroz zakon o predsjedniku, da kogod ima podršku 41 i 41 potpis, predsjednik Crne Gore je dužan da mu da mandat. Od nas niko nije tražio potpise i potpise može da dobije, naravno, predstavnik koalicije Evropa sad, kada postignemo dogovor. Ono što smo mi na trojnom sastanku zaključili, Evropa sad, Koalicija za budućnost Crne Gore i Demokratska Crna Gora, to je da je dogovoreno kada smo se sve dogovorili. Mi nismo daleko odmakli u tom dogovoru da bi mogli da kažemo da on računa na te potpise ili računa na tu podršku. Na pitanje očekuje li da Koalicija za budućnost Crne Gore dobije mjesto predsjednika Skupštine, kaže. Evropa sad je osvojila najveći broj glasova i njoj pripada prva funkcija, a to je ona najvažnija funkcija, to je predsjednik vlade. Drugoplasirani na tim izborima od ove 30. avgustovske većine je Koalicija za budućnost Crne Gore i mi imamo gotovo duplo više mandata od onoga koje je treće plasiran. I šta je prirodnije i šta je normalnije nego da to mjesto dobije Koalicija za budućnost Crne Gore. Mandić je istakao i da je koalicija kojoj pripada vlastitom voljom odlučila i saopštila partnerima da ih ne interesuju pitanje i resori bezbjednosti, te da to prepuštaju partnerima kako bi im, kaže, bilo lakše u razgovorima sa faktorima sa strane prema kojima očigledno imaju neke obaveze. Iz kabineta predsjednika nakon današnjih konsultacija saopšteno je da su Milatovića interesovali stavovi sagovornika po pitanju prioriteta buduće vlade, njene strukture i modela, te da je posebna pažnja posvećena pitanju evropskih integracija, vladavine prava, ekonomskog razvoja, vanjske politike i izlaska iz institucionalne krize. Konsultacije se nastavljaju s jutra sastancima sa DNP-om Milana Kneževića, Demokratama i Bošnjačkom strankom. Povodom aktualne političke situacije i u susret konsultacijama sa predsjednikom Jakovom Milatovićem održane su konsultacije predstavnika Socijalističke narodne partije i Saveza građana CIVIS. Na sastanku je konstatovano da se Crna Gora nalazi pred velikim izazovima, zbog čega je neophodna jasna vizija koja će dovesti do kvalitativnog preoblikovanja crnogorske političke realnosti, saopšteno je iz ove dvije partije. Smatraju da je potrebna što šira politička podrška i što snažnija inkluzija u pravcu formiranja 44. vlade, koja će se pune 4 godine posvetiti neophodnim reformama za dobrobit svih građana Crne Gore. A premijer Dritan Abazović očekivao je da formiranje vlade bude ranije završeno, ali se svakako nada brzom dogovoru onih koji su uključeni u taj proces. Novinarima je u Tivtu odgovarao i na pitanje u vezi sa ugovorima radnika morskog dobra koji rade na trajektnoj liniji Kamenari-Lepetane, ali i gužvama koje se stvaraju u tom dijelu Boke, o čemu svjedoče brojni snimci na društvenim mrežama. Ja ulazim na mreže evo 3 mjeseca i 3 godine. Da smo se služili onima što ljudi pričaju na mreže, Crna Gora bi dalje bila u protestima, u nekom naboju i tako. To nije tačno. Kad je riječ o usluzi, molim vas, samo da još jednom objasnim. Da postoji trajekt koji sva vozila koja čekaju, na primjer 1000, prebaci na drugu stranu odjednom, napravila bi se gužva sa druge strane. To je što se tiče usluge. Usluga je, po mom skromnom sudu, na značajnom nivou. Ja neću reći da je perfektna,
ja neću reći da je perfektna, ali je na značajnom nivou i morsko dobro koje je preuzelo novi biznis, naravno da je moralo da dođe u situaciju da kupi brodove, da pripremi ljude. Ja mislim da je ovo pitanje o kojem ste vi rekli da ljudi dobiju ugovore za stalno, je važno i rešit će se, ali morate da znate da je linija počela, linija morskog dobra počela da se naplaćuje 5. maja, a da smo danas 31. jul i da su efekti iznad, ja ću reći, svih mojih očekivanja. Počelo je prikupljanje potpisa u okviru kampanje koja nosi naziv Za spas instituta Igalo, svi zajedno kao jedan, institut je svima vrijedan. Građani podršku mogu pružiti potpisivanjem peticije na štandovima koji će od narednih dana biti postavljeni u svim većim gradovima u zemlji. Sekretar Unije slobodnih sindikata Srđa Keković kazao je da je cilj da građani pokažu emociju prema institutu, te da se izvrši pritisak na nadležne kako bi konačno pomogli toj zdravstvenoj instituciji. Nadležni pak, premijer i ministar zdravlja, kažu da će rješenje problema možda biti bolno po državu. Više u prilogu Anđela Šestović. Kap koja je prelila čašu u institutu Simo Milošević u Igalu dogodila se prošle sedmice nakon što je Jugobanka Beograd blokirala račun te zdravstvene institucije jer želi da naplati dug od 7,5 miliona eura sa kamatama. Pošto od nadležnih osim kratkotrajne finansijske pomoći nisu dobili ništa, iz sindikalne organizacije te zdravstvene ustanove uz pomoć Unije slobodnih sindikata odlučili su da se obrate građanima. U okviru kampanje za spas instituta Igalo narednih dana, širom Crne Gore prikupljaće se potpisi podrške. Svi koji to žele da učine na društvenim mrežama mogu koristiti hashtag Institut je svima vrijedan. Mi smatramo da ćemo naići na jedan snažan odziv naših sugrađana i sugrađanki i da će to biti jedna opet jaka poruka prema donosiocima odluka da stvarno što hitnije pristupe preduzimanje konkretnih mjera. Jer opet kažem, tu nisu u pitanju veliki novci, imajući u vidu koliko dakle novaca bacamo, uslovno rečeno bacamo za neke druge stvari, a opet nemamo nikakve profitabilne efekte. A ovdje u pitanju 500 zaposlenih, ponavljam, nije ovo borba za 500 zaposlenih, nego borba za građane i građanke Crne Gore, za njihovo zdravlje, za njihovo liječenje. I naravno tu je ono što je posebno značajno, da je institut jedan brend svjetskog glasa. Matična sindikalna organizacija poručuje da nemaju vremena da čekaju novu vladu te da aktuelna ignoriše njihove probleme. Podsjećaju da je upitno funkcionisanje dječijeg, kardiološkog i odjeljenja za pokretne i nepokretne pacijente. Nažalost, situacija je najteža u više od 70 godina dugo istorije instituta Igalo. U ovom trenutku se zaposlenim u institutu Igalo kasne 3 plate, tako je nažalost već godinu, mogu samo slobodno da kažem i nekih godinu i pol dana, uvijek je postoji to kašnjenje od nekih 3 do čak 4 plate. Zbog toga je veliki broj naših radnika, kako medicinskog, tako i nemedicinskog sektora, odlučio da svoja egzistencijalna pitanja riješi na nekom drugom mjestu i zbog toga je odliv kadra veoma veliki. Unija slobodnih sindikata i zaposleni u institutu Simo Milošević traže isplatu zaostalih zarada, potpisivanje kolektivnog ugovora i ono što je, kako smatraju goruće, pomoć u otplati višedecenijskih dugovanja. Ministar zdravlja kaže da nije moguće pomoći institutu bez kršenja zakona o dodjeli državne pomoći. To je pitanje za neke prethodne, pa ne možemo mi sad sve ove probleme da riješimo za godinu dana. Ali toliko smo bili predusetljivi zbog naše, to je naša stvar, ali znate da su bar 3 puta i uplaćena su sredstva za pomoć institutu Igalo kako bi prevazišli određene probleme. Ali u samom institutu moraju da se pozabave sa tim, moraju malo odgovornije da se ponesu prema tome pitanju. Za razliku od ministra zdravlja, premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović ima predloge kako da vlada pomogne institutu. Sada preduzimamo mjere vezano za pokušaj dogovora, jer mi dugove ne možemo da izbrišemo. Pokušaj dogovora da se malo situacija prolongira kada je u pitanju naplata, dok se ne nađe neko trajno rješenje. Postoje 2 solucije. Jedna, da vlada postane, odnosno država postane 100% vlasnik ili dominantno 2/3 vlasnik instituta Igalo i da se organizuje na svoj način, kako misli da treba da se organizuje. I druga, da se odrekne sopstvenih akcija u korist neke privatne kompanije. Kao što je rješena Železara, rešit će se institut Igalo
ako ova vlada bude nastavila da radi. Da li će institut Simo Milošević na zelenu granu ili u stečaj, znaće se u narednih 40-ak dana. Do tada će zaposleni svakog petka blokirati granični prelaz sa Hrvatskom u znak protesta. Kada smo juče u medijima pročitali da ginekološko odjeljenje Kliničkog centra Crne Gore nema bojler još od svog otvaranja, dakle skoro 50 godina, malo ko se vjerovatno nije zapitao gdje mi to živimo. Priču su ponovo podstakle fotografije flaša sa vodom na društvenim mrežama koje porodilje i trudnice koriste kako bi se okupale. Direktor Klinike za ginekologiju i akušerstvo Srđan Medan za Novu kaže da je u pitanju višedecenijski problem, da su bojleri kupljeni, ali da bez obzira na to sve odlično funkcioniše. Iz udruženja roditelji upozoravaju da bi sistem morao biti brži i da majkama i bebama obezbijedi uslove koji bi u današnje vrijeme trebalo da se podrazumijevaju. Priča Jelene Krivokapić. Ginekologija nema bojler od otvaranja Kliničkog centra Crne Gore 1974. godine. Podatak je za rubriku Vjerovali ili ne, a naveden je u saopštenju Kliničkog centra koje je objavljeno juče, nakon što su se na društvenim mrežama pojavile fotografije sa bocama u kojim porodilje i trudnice na odjeljenju ginekologije navodno griju vodu da bi održavale osnovnu higijenu. Da je riječ o višedecenijskom problemu, potvrđuje za Novu i direktor Klinike za ginekologiju i akušerstvo Srđan Medan. To je neki, da kažem, dugogodišnji ili višedecenijski problem s kojim smo, mislim, mi se navikli da funkcionišemo kao i naši pacijenti. Znači, postoje, znači, tople vode ima, ali nije dostupna 24 sata. Znači, u određenim periodima se isključuje, zavisno od potreba klinike. Pacijenti su unaprijed obaviješteni o terminima i, naravno, i van tih termina omogućuje se, znači, sestre im pomažu ukoliko je nekome potrebna topla voda. Medan kaže i da će problem biti riješen u dogledno vrijeme, pa će umjesto od 7 do 15 sati Klinika za ginekologiju ubrzo imati toplu vodu dostupnu u 24 sata. Ti neki bojleri ili pumpe, više ne znam o čemu se radi, su naručeni, nabavljeni, sad je potrebno vrijeme da se to montira. No dok se ovo ne obistini, vodu će imati onaj ko se snađe. Funkcionišemo, kažem, bez nekih problema, tako da u principu iz drugih izvora se donose te zalihe tople vode ukoliko nije u tom momentu dostupna. Tako da na taj način, da kažem, rješavamo taj problem. Iz udruženja roditelji upozoravaju da bi sistem morao biti brži, da majkama i bebama obezbijedi uslove koji bi u današnje vrijeme, kažu, trebalo da se podrazumijevaju. Primijetili smo da se tu ništa specijalno nije promijenilo i da su ti problemi koji se tiču nedostatka tople vode u toku dana i dalje tu, da je to uglavnom u nekim ranim jutarnjim satima i da su opet žene kada možda im je i ne možda nego sigurno dodatna higijena zaista u tom periodu neophodna i se punim pravom ukazivala na to da nemaju tu vrstu, tako da kažem, uslova obezbijeđenih što bi trebalo da se podrazumijeva. Na adresu ombudsmana do sada ipak nije stigla ni jedna pritužba kada je riječ o ugrožavanju ljudskih prava u krovnoj zdravstvenoj ustanovi. Institucija zaštitnika do sada nije imala niti jednu pritužbu tim povodom, dakle nismo bili u prilici da raspravljamo na nivou naše nadležnosti. Ono što je jako važno u ovakvim situacijama, pošto imamo prilično dobru komunikaciju prije svega sa ombudsmanskom institucijom i sa nadležnim u Kliničkom centru Crne Gore, svakako da ćemo provjeriti o čemu se konkretno radi, ali samo sa stanovišta uticaja onoga što se desilo na eventualno ostvarivanje zdravstvene zaštite pojedinaca, odnosno onih pojedinki, onih koji su primarno najzainteresovaniji, najpozvaniji da podnesu takve pritužbe. A dok se situacija ne riješi, oni koji su se zatekli u kliničkom centru prilikom održavanja higijene moraće da se pridržavaju sljedećeg rasporeda. Tako toplu vodu od 7 do 15 sati ima Klinika za ginekologiju i akušerstvo. Ista satnica važi i za Kliniku za kardiologiju, a od 15 do 21 sat Klinika za internu medicinu. Ekipa hitne pomoći u Ulcinju fizički je napadnuta sinoć oko 3 sata iza ponoći tokom pružanja medicinske pomoći saopšteno iz ove zdravstvene ustanove. Medicinski tehničar je, kako tvrde, povrijeđen i zadobio je otvorenu ranu na sliepočnici zbog čega je transportovan u bolnicu u Baru. Iz Ulcinskog tužilaštva saopštili su da je osumnjičen i uhapšen, te da je riječ o stranom državljaninu rođenom 1998. godine, kojem se na teret stavlja napad na službeno lice. Direktor Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Crne Gore, Vuk Niković, prethodno je apelovao na građane da poštuju ljekare i medicinske tehničare, navodeći da su napadi na njihove zaposlene učestali u posljednje vrijeme. Insistira i da MUP i tužilaštvo pod hitno procesuiraju počinioce.
U Tivtu je otvoreno rekonstruisano odjeljenje pedijatrije u tamošnjem domu zdravlja. Investicija je vrijedna više od 63.000 eura, a novac je obezbijedila kompanija Luštica Development. Svečanu vrpcu presjekli su premijer Abazović i resorni ministar Šćekić, a nije im, kažu, bilo neprijatno da to čine, iako vlada nije finansirala obnavljanje objekta u kome se liječe najmlađi pacijenti. Dom zdravlja Tivat danas je dočekao visoke zvanice. Razlog je bio otvaranje rekonstruisanog odjeljenja pedijatrije. Za uređenje 190 kvadrata kompanija Luštica Development je izdvojila više od 63.000 eura. Zahvaljujući ovoj vrijednoj donaciji, pedijatrijski odjeljenje sada ima savremen izgled, prilagođen je potrebama djece. Učinili ste da u veoma lijepom ambijentu, uređenim ambulantama i čekaonicama, sa modernim enterijerom, djeca bezbrižno dolaze na ljekarske preglede. Iako se nadamo da će što manje mališana imati potrebu za korištenjem ovog prostora, osim za redovne potrebe, sigurni smo da se kvalitet rada ove zdravstvene ustanove značajno unapređuje i poboljšava obezbeđivanje ovakve podrške sa naše strane. Najviši predstavnici vlade zadovoljni su saradnjom sa privatnim sektorom i iskoristili su priliku da istaknu doprinos zdravstvenom sistemu tokom njihovog mandata. S obzirom da Tivat galopira ka tome da bude jedan od najznačajnijih gradova kada je u pitanju razvoj Crne Gore i crnogorskog turizma, smatramo potpuno adekvatnim da se i zdravstvena zaštita u ovom gradu dodatno poboljša i vjerujem da će u narednom periodu, vjerujem da ćemo svjedočiti i mnogo većim investicijama na teritoriji opštine Tivat. Preko 50 miliona eura iznose sredstva koja su uložena u obnavljanje višedecenijske zapuštene zdravstvene infrastrukture na teritoriji cijele države. Nakon svečanog otvaranja pedijatrije, Abazović i Šćekić su upitani osjećaju li nelagodu jer su presjecali vrpcu na objektu u koji vlada nije uložila ni cent. Osjećam se vrlo lagodno. Država je Luštici Development pomogla više nego što je pomogla Luštica Development. A ja sam vrlo zahvalan Luštici Development. Bez naše saglasnosti ne bi moglo, možete i pitati donatora, ne bi moglo da bude ove investicije. Moraju sa nama da sjednu da se dogovore, pa tek onda dođu u zdravstveni sistem Crne Gore da ulažu. Mi smo otvorili vrata. Ministar zdravlja je najavio nabavku digitalnog rendgen aparata za dom zdravlja Tivat, dok je iz te ustanove saopšteno da je u toku rekonstrukcija dijela objekta. Period za nama, posebno u posljednjih mjesec, obilježile su česte saobraćajne nesreće. Nažalost, nerijetko i sa smrtnim ishodom. Zvanične podatke, ali ni bilo kakvu informaciju iz policije danas nismo mogli dobiti, pa smo tako ostali uskraćeni za odgovor šta će učiniti da se broj udesa na drumovima smanji. Saobraćajni vještak Goran Čarapić kaže da je glavni uzrok učestalih nesreća sam čovjek koji ne prilagodi brzinu, a nerijetko vozi i pod dejstvom alkohola. Irena Radulović. Bezbjednost u saobraćaju, prema riječima saobraćajnog vještaka, najviše ugrožavaju nesavjesni vozači koji se protivno ograničenjima kreću velikom brzinom, ne poštujući saobraćajna pravila. Pored neprilagođene brzine, kao najčešći faktori uzroka saobraćajnih udesa su i nepropisno preticanje, korištenje mobilnih uređaja i zloupotreba alkohola i opojnih droga. U svim tim situacijama osnovni uzrok sam čovjek, odnosno vozač, koji nije prilagodio brzinu određenim saobraćajnim situacijama i uslovima, već ulazi u opasne situacije svjesno da može biti potencijalni izazivač neke saobraćajne nezgode, posebno saobraćajnih nezgoda sa teškim posljedicama. Također treba napomenuti da za vrijeme turističke sezone kod nas se, da kažem uslovno, i više konzumira određena količina alkohola, što ima za posljedicu izazivanje teških saobraćajnih nezgoda kada mlađi ljudi i mlađa lica u kasnim noćnim satima upravljaju vozilom. Iako, kaže iz policije, konstantno upozoravaju na trend rasta tragično stradalih na putevima te apeluju na vozače, do danas nije su ostvareni značajni pomaci i rezultati. Velika odgovornost u ovom periodu stoji i na određenim državnim organima koji treba da vrše regulaciju saobraćaja, da vrše sve češće kontrole, da izriču znatno veće kaznene mjere u odnosu od onih i veće kazne u odnosu na one koji sada trenutno su važeći i da samim tim sprečavaju ili preventivno, da kažem, djeluju.
Permanentno praćenje brzine i vozača na otvorenim putevima prva je stvar u preventivi saobraćajne nezgode, smatra Čarapić. Kaže i da dodatno treba poraditi i na kaznenoj politici koja nije dobra. Zato zbog svega navedenog ima apel za sve građane, naročito za mlađu populaciju. Moje mišljenje je da bi se povećanje tih kazni drastično, ne za nekih 10, 20, 100%, nego 300, 500% i više, u odnosu na važeće, smanjuje broj saobraćajnih nezgoda. Jer našem čovjeku i našim ljudima ne možete sa nekom kaznom izbrisati ono što on godinama ima u sebi, a to je da bahato se ponaša na putevima. S druge strane, iz policije ni ovog puta nisu bili raspoloženi da govore na ovu temu, jer su, kako kažu, prethodnih dana u vidu saopštenja govorili o saobraćajnim nezgodama. Tako u jednom od brojnih današnjih saopštenja nismo dobili ništa drugo do puke statističke podatke. Navode da su za vikend uhapsili 21 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola, dok su protiv 19 vozača podnijete prekršajne prijave. Istovremeno, registrovano je 57 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedna osoba poginula, 9 ih je zadobilo teške, a 19 lake tjelesne povrede. Sve vrste goriva u Crnoj Gori biće skuplje 5 centi, saopšteno iz Ministarstva kapitalnih investicija. Od ponoći će litar Eurosupera 98 koštati euro 63 centa, Eurosuper 95 euro 59, lož ulja euro 41 cent i euro dizela euro i 44 centa. Povodom završetka mandata članova Savjeta Agencije za sprečavanje korupcije javnosti se obratio predsjednik Savjeta Momčilo Radulović. Kako je istakao, ASK je u proteklom periodu ojačao nezavisnost i značajno unaprijedio autonomnost, profesionalnost i efikasnost u radu, uprkos snažnim političkim i partijskim pritiscima. Prema Radulovićevim riječima, iako je izazov pred Savjetom bio izuzetno velik, članovi su preduzeli snažne reforme institucije. Nakon sprovođenja velikog broja reformi i značajnog podizanja nivoa efikasnosti i nezavisnosti u radu ove institucije, Savjet Agencije sa ponosom može da se pozove na činjenicu da je danas, u julu 2023. godine, za samo 4 godine, ova institucija među najbolje ocjenjenima od strane svih relevantnih međunarodnih partnera, ne samo na nivou Crne Gore, već i regiona Jugoistočne Evrope. Danas, druge slične institucije i agencije iz regiona preuzimaju naša iskustva, znanje i dostignuća i Agencija za sprečavanje korupcije Crne Gore postaje svetionik u sistemu prevencije i borbe protiv korupcije kako u Crnoj Gori, tako i na regionalnom i međunarodnom planu. U Ukrajini su nastavljeni sukobi. Dok Volodimir Zelenski konstatuje da se rat polako prebacuje na teritoriju Rusije, iz Moskve tvrde da kontraofanziva Kijeva ne ide po planu. U Kini velike poplave koje su uzrokovale evakuaciju na desetine hiljada ljudi. U ruskom raketnom napadu na Krivi Rog stradale su 4 osobe, među kojima i jedno dijete, saopštili su zvaničnici Dnjepropetrovske oblasti. Najmanje 43 osobe su povrijeđene, još se traga za zarobljenima ispod ruševina. Povodom posljednjeg napada na društvenim mrežama se oglasio ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Trudimo se da spasimo što više ljudi. Neprijatelj je posljednjih dana uporno napadao gradove, gradske centre, granatirao civilne objekte i stanove, ali ovaj teror nas neće uplašiti niti slomiti. Radimo i spasavamo svoj narod. Zelenski je prilikom posjete Ivano-Frankivsku rekao da se rat postepeno vraća na teritoriju Rusije i da je to neizbježan, prirodan i apsolutno pravedan proces. Sa druge strane, ruski ministar odbrane Sergej Šojgu kazao je da se Ukrajina zbog neuspjele kontraofanzive usredsredila na izvršavanje terorističkih akata u Rusiji. Iz Kremlja poručuju da neuspjeh ukrajinske strane izaziva zabrinutost njihovih partnera. Kijevski režim nema uspjeha. Šta više, režim u Kijevu je u veoma teškoj situaciji. Specijalna vojna operacija se nastavlja. Očigledno je da kontraofanziva ne funkcioniše onako kako je planirano u Kijevu. Očigledno je da se više milijardi dolara vrijedni resursi koje su zemlje NATO-a prenijele u režimu u Kijevu zapravo troše neefikasno, bezciljno. Ovo postavlja velika pitanja u zapadnim prestonicama i veliku nelagodu među poreskim obveznicima u zapadnim zemljama. Sukobi traju i na teritoriji samoproglašene Donjecke narodne republike. Tamošnji zvaničnici su saopštili da je u jutrošnjem bombardovanju Donjecka, koje su izvele ukrajinske snage, stradalo 4, a povrijeđeno 10 ljudi. Italija zbraja štetu koju su uzrokovale jake kiše u sjevernom i južnom dijelu Tirola.
Associated Press javlja da je okrug Sorafursija tokom vikenda bio odsječen. Koliko je dramatična bila situacija u pogođenom dijelu Italije, najbolje pokazuje snimak od subote zabilježen u Valdaoriju, gdje se vidi kako rijeka Fursija ruši most. Više od 30.000 ljudi primorano je da se evakuiše iz svojih domova u Pekingu zbog rekordnih padavina koje je donio tajfun Doksuri. To je jedna od najjačih oluja koja je pogodila Kinu u posljednjih nekoliko godina, prenosi Tanjug. Vlasti su naredile da se obustavi avio saobraćaj, prenijela je kineska državna televizija. U sjevernoj provinciji Hebi je dramatično, tamo je evakuisano skoro 55.000 ljudi. Poplave izazvane pljuskovima uništile su mostovi i puteve te nosile vozila. Ponovo domaće teme. Više evropskih zemalja je zbog kvaliteta obrazovanja i uočenih slabih rezultata učenika odlučilo da zabrani korišćenje mobilnih telefona u školama. To jesu i preporuke UN-ove Agencije za obrazovanje, nauku i kulturu. Međutim, pitanje koje se postavlja je koliko su te preporuke izvodljive u praksi, te koliko pametni telefoni pomažu ili odmažu djeci u učenju. Željka Mirković pitala je svoje sagovornike i da li se može naći balans u njihovom korišćenju. Upotreba pametnih mobilnih telefona u školama može biti mač sa dvije oštrice. S jedne strane, djeca mogu dobiti niz korisnih informacija, a sa druge mogu izgubiti fokus. Ono što jeste činjenica je da telefoni odlače pažnju i da naši đaci kad imaju telefon koriste ga za svrhe koje nisu edukativne ili obrazovne u tom trenutku. Međutim, postavlja se pitanje da li u današnjem vremenu je u redu tek tako oduzeti telefon. Moja neka opšta preporuka jeste da bi trebalo zabraniti mobilne telefone u osnovnim školama i onda se roditelji i nastavnici pitaju ali kako djeca da kontaktiraju sa nama, a ja uvijek onda preporučujem pametne satove. UNESCO izvještaj pokazuje da neke tehnologije mogu biti podrška učenju, ali nekada se neprikladno koriste. Istraživanje pokazalo i da učenicima može biti potrebno i do 20 minuta da se ponovo fokusiraju na ono što su naučili kada im se odvrati pažnja. Ako je dijete ispred ekrana, osim tih štetnih uticaja, osim toga što dijete u tom raznom uzrastu, u ranom uzrastu ne može da utvrdi šta je realno, šta nije, šta je dio tog nekog nestvarnog svijeta, a šta realnog, ono je i statično. Znači, onaj osnovni razvoj djeteta se tada ne dešava. Djeca nerijetko ponašaju odrasle, a odrasli ponekad nisu dobar primjer i rade suprotno od onog što kažu, skreću pažnju psiholozi. Mi kažemo djetetu ostavi mobilni telefon, a mi smo sve vrijeme za mobilnim telefonom. Djeca rade ono što vide, znači ne rade ono što im mi kažemo, nego upravo ono što vide od nas. I ako oni vide da mi ne možemo da se kontrolišemo, da stalno nešto provjeravamo na mobilnom telefonu, da nešto radimo, naravno da će onda i djeca da idu za našim primjerom i da shvate da je to nešto što je veoma važno. A važno je i to da se pronađe balans u cijeloj priči, kao što su to uradili u osnovnoj školi Savo Pejanović, gdje djeca tokom nastave odlažu telefone u posebne kutije. Za niže razrede nastavnici postižu dogovor sa roditeljima, dok od viših razreda to ide dosta teže. U tom malom uzrastu, eto, donekle uspijemo da to svedemo neki minimum. Naročito ja lično i znam da dosta koleginica kada su u pitanju izleti, kada su u pitanju škole u prirodi, znači tada je pravilo, niko ne nosi telefone, želimo da se družimo, želimo da upoznamo prirodu, odredi se jedan termin u toku dana kada roditelji mogu da čuju svoje dijete. Vrlo često tada i dijete reaguje da ne želi da se javi roditelju jer će nešto da propusti. Trebalo bi naći negdje balans. Ne vjerujem da je bilo koja zabrana dobro rješenje i ne znam kakve će rezultate dati, ali treba poslati jasnu poruku da za vrijeme časova telefoni ne trebaju da se koriste za surfovanje internetom, društvenim mrežama. U apelu na hitnu regulaciju upotrebe tehnologije u školama UNESCO je poslao jasnu poruku da digitalna tehnologija u cjelini, uključujući vještačku inteligenciju, uvijek treba da bude podređena viziji obrazovanja usmjereno na čovjeka i da ne zanemaruju interakciju sa nastavnicima. O sportu će Milutin Grgur, Miki i ove sedmice fudbal u žiži interesovanja. Da, Jelena, i ovo ljeto je fudbalsko. S dva remija okončan domaći fudbalski vikend. U nepotpunoj drugoj rundi Meridian Bet prve crnogorske lige Mornar Sutjeska 1-1, Arsenal Jezero 2-2.
Barani su poveli golom Aleksandra Vujačića u 23. minutu. Izjednačio i postavio konačan rezultat Petar Aničić u 55. Jezero je u Kotoru imalo 1-0 i 2-1, na Oki Kašćelan i Tošković dali golove, a desetak minuta prije kraja igrača više. Bod tivatskom sastavu donio je Boban Đorđević u prvom minutu sudijske nadoknade iz 11 terca. Pobjede su ranije upisali Petrovac i Jedinstvo. Odgođen je meč budućnosti Dečića zbog obaveza šampiona na evropskoj sceni. Nikšićani, Petrovčani i Tivčani u vođstvu sa po 4 boda. Budućnost dakle pauzirala jer sjutra će da igra revanš drugog kola kvalifikacija za Ligu konferencija. Struga u Podgoricu stigla s 1-0 iz prvog dvoboja. Nakon blamaže na predkvalifikacionom turniru na Islandu, gdje je budućnost dobila lekciju od Breidablika, plavi su evropsku turneju nastavili u kvalifikacijama za Ligu konferencija. Prošle nedelje novi trener plavih, Mladen Milinković, nije uspio da spasi svoju ekipu od poraza, ali rezultat od 1-0 nije nedostižan, posebno ne pred svojim navijačima. Ono što može da bude veliki plus za našu ekipu, to je igramo na našem stadionu pred našom publikom. Jednostavno i oni nisu, sem tih par igrača koji su imali iskustva igranja u velikim klubovima, nisu naučili da igraju pred takvom atmosferom. Ja se samo nadam da naši igrači neće podleći toj atmosferi i da će uspeti da istrpe taj pritisak koji objektivno postoji, jer kao što ste rekli, već dugo vremena u Podgorici nismo na nekoj velikoj utakmici obradovali naše navijače, nažalost, i svi se nadamo da uz jednu dobru igru možemo da napravimo i to. Kapiten budućnosti Petar Grbić poslao je jasnu poruku šta njegov tim mora da uradi od samog starta. Moramo biti mnogo agresivniji, moramo pokazati, sutra smo domaćini, moramo se napokon više u pravom svijetlu prikazati pred našom publikom i pred cijelom crnogorskom javnošću, jer mislim da je dosta bilo i blamaža i svega s naše strane, dati svoj maksimum, a onda negdje i poslije utakmice, kakav god rezultat da bude, mislim da i vi, novinari, i publika će prepoznati ako je to bilo pravo s naše strane, i mislim da svaki igrač sutra mora da izađe, da da posljednje tom snage, jer nam se otvaraju neke velike šanse za dalje. Mladen Milinković se tek nedavno vratio u podgorički klub i ovo je njegov drugi mandat. Očigledno je da ekipa nije kompletirana za sve što dolazi u narednom periodu, pa se samim tim postavlja pitanje da li će klub dovesti pojačanja. Nije nama potrebno samo da dovedemo igrača da bi rekli evo doveli smo pojačanje. Pokušavamo da dovedemo igrača koji će stvarno doneti neku razliku i doneti boljitak ekipe, ne samo da bi rekli zadovoljili ovo pro forme, rekli evo doveli smo 5 pojačanja, a u stvarnosti ne dobijamo ništa. Dakle, sutra večer pod Goricom od 21 sat budućnost dočekuje Strugu koja ima gol prednosti iz prvog meča. Dobili smo i 9. učesnika osmine finala ženskog fudbalskog mundijala. Japan, Australija i Nigerija danas osigurali prolaz. Otpale Kanađanke, što je iznenađenje. Evo još vijesti iz svijeta fudbala. Teški momenti za Barcelonu koja može ostati bez još jedne zvijezde koju su u prošlosti platili nevjerovatnih 150 miliona eura. Naime, kako javlja Fabrizio Romano, Usman Dembele usmeno je dogovorio prelazak u Paris Saint-Germain, a igrač je dao i zeleno svjetlo posredstvom agenta da se dogovore uslovi petogodišnje saradnje sa svecima. Paris Saint-Germain je spreman da plati 50 miliona eura koliko iznosi otkupna klauzula koja postoji u ugovoru Dembelea. Katalonski klub nije voljan da ga pusti, već želi da ga zadrži i sa njim gradi budućnost. Ovo bi teško palo treneru Čaviju, koji je više puta izjavljivao da želi da Francuz bude lider tima, ali igrač želi veću platu koju Barcelona ne može da mu da. Čeka se i završetak sage zvana Kane. Tottenham je 2 puta odbio ponude Bayerna za igrača koji godinama važi za jednog od najboljih napadača, a Bavarci danas stižu u London na direktne pregovore sa Danielom Levijem, predsjednikom kluba, koji nije htio ni da čuje za posljednju ponudu od 80 miliona eura. Na Twitteru se oglasio i Fabrizio Romano, koji je napisao: "Pred nama su ključni sati za transfer Harija Kanea." Naši najbolji košarkaši u Baru se spremaju za predstojeće prvenstvo svijeta. Juniorska selekcija završila na 3. mjestu B prvenstva Evrope i čeka zeleno svjetlo za A diviziju. Mlada ženska reprezentacija Crne Gore sutra sa Švedskom na evropskom prvenstvu. Još o košarci kolega Milatović.
Sada prelazimo na košarkaške transfere. Jovan Kljajić produžio je ugovor sa Gran Canarijom. Podgoričanin će za španski tim nastupiti i u naredne dvije godine. Od 2016. je član ovog kluba koji ga je dva puta slao na pozajmice, najprije u Bilbao, a potom i u Prijenaju iz Ukrajine. Prošle sezone upisao 14 nastupa u Endesa ligi, a 10 u Eurokupu, takmičenju koje je Gran Canaria osvojila. Sutjeska nastavlja sa pojačanjima. Nikšićani su nakon Filipa Barovića potpisali Radosava Spasojevića, koji će se tako po četvrti put vratiti u plavi dres. On je za Sutjesku igrao od 2013. do 2016. godine, potom u sezoni 2018-19. a onda i od 2020. do 2022. godine. Minule sezone nastupao je za Krku i u regionalnom takmičenju prosječno bilježio 11 poena i 4 skoka. Još jednom je naš Evald Krnić oduševio region i Evropu. Ponovo je bio najbolji u tradicionalnim skokovima u Neretvu sa čuvenog Mostarskog mosta, koji su održani 457. put. Pogledajte i uživajte. To je sve o sportu. Večeras u centralnom dnevniku. Lelica, izvoli. Hvala ti, Miki. Naslove dana za kraj gledamo još jedno. Na Cetinju počela konsultacija o mandataru za sastav nove vlade. Predsjednik Milatović sa liderima PES-a, DPS-a i Nove. Spajić tvrdi da su ga ubijedili da imaju većinu, Živković i Mandić da ne znaju kako. Sindikat instituta Simo Milošević uz pomoć Unije slobodnih sindikata pokreće potpisivanje peticije za spas te zdravstvene ustanove, dok država pomoć i dalje obećava, ali na dugom štapu. Nakon jučerašnje potvrde kliničkog centra da odjeljenje ginekologije 50 godina skoro nema bojler, samim tim ni stalnu toplu vodu, direktor klinike kaže da je oprema nabavljena te da treba da se montira. Prečeste saobraćajne nesreće nerijetko sa smrtnim ishodom. Žrtve uglavnom mladi uslijed neprilagođene brzine i konzumiranja alkohola. Stručnjaci smatraju da nadležni organi moraju biti ažurniji. Sjutra do 36 stepeni, uglavnom sunčano. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu. Prijatno večer.